Moj prvi gost ovoga popodneva, Mirvard Kurić, ministar sporta i kulture. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledalicima. Evo, samo najavi spomenuli smo promjenu tarife. Recite nam nešto više o samoj toj promjeni. Otkud ovakva odluka? Pa i mi se pitamo otkud ovakva odluka. Odluka je očigledno nepromišljena, paušalna. Prema tome, nije ni nama jasno stvarno otkud takva bahatost i takav odnos prema kulturi. U konkretnom slučaju o čemu se radi, ta odluka je negdje u maju stupila, čini mi se, na snagu. Onda je, radi se o prijavi, potvrdi o prijavi rada i naši festivali, naše kulturne institucije koje su domaćini međunarodnih teatara, međunarodnih gostiju, izvođačkih djelatnosti u oblasti kulture kojih se tiču, sada umjesto, evo, konkretan primjer na festivalu MES, dolazi negdje oko 200 umjetnika, 200 izvođača, 200 glumaca i tehničkog osoblja gdje će MES za njih morati izvaditi tu potvrdu o prijavi rada. Ta potvrda o prijavi rada je ranije koštala 5 konvertibilnih maraka, sada ona 100 konvertibilnih maraka. I ono što je vrlo važno napomenuti, evo danas već dobivam pozive iz cijele Bosne i Hercegovine. Ovo nije samo priča koja treba da interesuje Sarajevo, ovo je priča koja će pogoditi i Banja Luku, i Mostar, Tuzlu i sve gradove Bosne i Hercegovine. Znači, jedan nož u leđa manifestacijama, kulturnim institucijama i svima onima koji se bave kulturom. Da, evo, da li ova odluka dovodi u pitanje opstanaka niz raznih kulturnih sadržaja u Bosni i Hercegovini? Pa naravno. Kuda to ide Bosna i Hercegovina kada je upravo ovo donijela kao zakon? Pa pazite, sad postoji, ja danas evo nešto sam razmišljao, postoji jedna stvar da se niko nije bavio posljedicama ove odluke, ili imate tu jednu situaciju, ili imate jednu drugu situaciju o kojoj možemo govoriti, a to je da je neko namjerno i svjesno želi da pravi provincijalizaciju Sarajeva i Bosne i Hercegovine, generalno u oblasti kulture. Sad i jedna i druga stvar nisu dobre. I to je bio posao predsjedavajućeg vijeća ministara Denisa Zvizdića koji iznosi, koji predlaže i odluke na vijeću ministara da razmisli o tome. Da, ali evo što ova odluka znači za upravo ta festivalska, za te festivale i manifestacije koje nam treba i doći, jer znamo da mi upravo, ajmo reći, i zavisimo od njih koji dolaze iz drugih država, iz drugih gradova. Pa uskraćujete publici, uskraćujete građanima nešto drugo da vide. Šta znači? Ja vam kažem sad umjesto 1000 maraka koliko je do sad MES plaćao za te potrebe, sada MES treba da plati 20.000 maraka. Osmijeh Sarajeva koji je skoro počeo da radi, koji već ima jedan sasvim drugačiji koncept kada su u pitanju teatri, možda je sigurno imao negdje oko 300 izviđača ukupno, on će morati platiti 30.000 maraka. Da ne govorimo o teatrima, Narodnom pozorištu koji ako želi da dovede operu ili balet ili bilo koju predstavu, to je otprilike negdje 50-60 ljudi koji su na sceni, vi morate u startu dati 5-6.000 maraka da bi oni mogli nastupati. Ali to ne plaćaju strani umjetnici koji dolaze ovdje, to plaćaju organizatori i naše institucije. Da, ali evo što vi konkretno predlažete? Predložio sam, mi smo se vrlo pristojno demokratski u nekoj varijanti ponašali i poslali smo 29.5. dopis sam ja uputio predsjedavajućem vijeću ministara Denisu Zvizdiću, ministru civilnih poslova Adilu Osmanoviću, ministru sigurnosti Draganu Mektiću. I do juče ja nisam dobio nikakav odgovor. Festivali su, idu već, dolazi period festivala, dolazi period manifestacija kulturnih, ovaj ljetni period je vrlo bitan. Nije bilo reakcije i mi smo morali da reagujemo. Jer je to naša obaveza. Predložili smo im, u tom dopisu smo naveli da stave odluku van snage, da donesu promjenu te odluke ili da eventualno idu u izmjene i dopune zakona o strancima gdje bi u članu 77 definisali i umjetnike, odnosno sve oni koji se bave kulturnom djelatnošću. Da, evo malo čas sam vas i pitala kuda to vodi Bosna i Hercegovina. Koliko zapravo mi ulažemo u samu kulturu? Mene mislim da postoje neodgovorni potez, neodgovorni ljudi, ljudi koji to ne interesuju. Sve se svodi na nekim deklarativnim obećanjima. Pa ćete vi čuti, ja sam, ne znam, jučer sam naveo primjer federalnog premijera Fadila Novalića. Pa on je u februaru 2016. godine
dobio na ruke od našeg istaknutog reditelja Danisa Satanovića nacrt zakona o audiovizualnoj djelatnosti koji, između ostalog, koji bi se uredio i audiovizualni centar, koji bi bio jedna krovna institucija naše kinematografije, strateška, financijska, u svakom obliku bi se bavila kinematografijom. To do dan danas nije riješeno. I mi zbog toga, mi smo u 2016. u budžetu kantona za film imali negdje oko 145.000. Kada smo vidjeli šta se radi na nivou države, na nivou federacije, mi smo u 2017. taj budžet povećali na 500.000 konvertibilnih maraka. Ali očekujemo isto tako da svi ostali radi svoj dio posla. U konkretnom slučaju nastavit ćemo mi sa ovom borbom i nastavit ćemo da apelujemo na sve one negativne pokušaje koji stvarno srozavaju našu kulturu i pokušavaju da nas čine provinciju. Da, evo, spomenuli ste nacrt zakona o audiovizualnom djelatnošću. On je prošle godine još predložen, međutim još nije gotov. Zbog čega je to tako? Pa zato što se premijer ponaša kao ministar bez portfelja. Vi ako ste premijer, vi utičete na neke procese, je li tako? Vi imate vladu, imate ministre, morate znati u svakom momentu koji ministar je, ono što ste se dogovorili, što želite da realizujete kao vlada, morate znati do čega je došlo, gdje je zapelo, da rješavate te probleme, ako ne može ministar sam da mu vi pomognete. Ali ne da se ponašate indiferentno, evo pa sad ako neće, neće, ako hoće, hoće. Mislim, to je jedna ključna stvar. Ja znam, imam informaciju da ministrica financija nije dala pozitivno mišljenje na taj zakon. To ne znači da taj zakon treba da stani. Vi kao premijer morate da se borite za to i morate da razgovarate sa ministricom zašto to nije učinilo. Da. Evo, ne znam koliko ste upućeni, a danas su radnici Zemaljskog muzeja izjavili negodovanje vezano za svoje plaće. Raznorazni su problemi Zemaljskog muzeja, a recite mi konkretno vaše mišljenje. Pa konkretno, ja mislim da je javnost upoznata dobrim dijelom sa mojim mišljenjem. Ja sam negdje 2011. još govorio, tada sam bio zastupnik u federalnom parlamentu, da će Zemaljski muzej da se zatvori, da se ugasi. Nije se, nažalost, se obistilo moje mišljenje i on je posle nekih 6-7 mjeseci ovako, ne znam baš tačno, zatvoren. Poslije, znate da su bile dežure, ono sve, i ja lično se tada, to sam svima rekao, nisam odazivao na te dežure iz prostog razloga što sam smatrao da nije to put pravi na koji se treba da riješi status Zemaljskog muzeja. A koji bi bio pravi put da se to riješi? Pa znate, vi ste držali zatvoren muzej i u redu je, ali nikad niko, ako ste već imali pritisak i međunarodne zajednice i svih umjetnika i sve, onda idite do kraja. Onda stavite to na 100 vijeća ministara i da vijeće ministara jednom preuzme obavezu i država Bosna i Hercegovina da finansira tu instituciju. Ovako, znate šta su radili? Oni su napravili, hajmo ga mi politički malo otvoriti, da to eto kao mi smo sad otvorili Zemaljski muzej. A šta se je desilo? Desilo se da ima, ne znam, čini mi se 25 i 26 potpisnika od države, federacije, kantona do pojedinih općina. Čim jedan ne uplati u tom sistemu, ne da tu finansijsku pomoć, ta ustanova ne funkcioniše. I to se kod nas zove, što bi rekli, puno babica, kilava djeca. Znači, nemoguće je to. Država mora, evo mi smo razgovarali, ja sam razgovarao u proteklom periodu i sa ministrom Osmanovićem i sa federalnom ministrom. Bilo je nekih pomaka da vidimo koje su to institucije. Naravno, Zemaljski muzej mora biti na državnom nivou i to je sad posao za predsjedavajuća da kaže da objasni ministrima koji dolaze i iz Sarajeva, i iz Mostara, i iz Banja Luke, da se to mora riješiti. Da, bilo bi zaista sramotno da se ovakva institucija opet zatvori. Pa naravno da bi bilo sramotno, ali previše se ljudi igraju s tom institucijom. Znate, radnici gledaju uvijek i radnici gledaju svoja prava i mi u kantonu Sarajevo podržavamo rad Zemaljskog muzeja. Godišnje je to negdje, čini mi se, ne mogu 200.000 maraka, pa onda uradimo i neke zajedničke projekte. Ali insistiramo, a i oni su više siti toga, da opet iz granta država njima daje za plate. Jednom nek ih uzme, nek uzme obavezu na sebe, ili ako država ima hrabrost, ne kaže ovo nije naše. Da, upravo. Ali nemojte da se igramo sa sudbinama ljudi.
Ti ljudi, naravno, oni potražuju svoja primanja. Pa tamo ima po 3-4 godine ljudi, njima ne znam koliko već kasni plate. Da, čini se da rade i volonterski, ajmo tako reći. Pa rade, mislim, doći će taj period neke naplate, ali ovo što oni radi sa ljudima, to je sramota i to je igranje sa, ne samo sa institucijom, nego stvarno sa ljudima koji vrijedno rade u tom muzeju. Mi smo evo u zadnji godinu i pol dana i intenzivno surađujemo, imali smo par zajedničkih projekata, ali i tada sam i njima govorio da ovo nije rješenje i nažalost opet sam bio u pravu i rekao sam opet ćemo doći u situaciju, ima negdje neka moja izjava kad sam rekao ovo nije rješenje i pojedinim ambasadorima sam tad, sa njima sam razgovarao, opet ćemo doći, evo vidite da dolazi situacija. Znači, ovo je jedino rješenje za 100 vijeća ministara, donesi odluku, prihvatite Zemaljski muzej i stavite ih na budžet, da su redovno na budžetu vijeća ministara Bosne i Hercegovine, a ne oni finansiraju neke klubove tamo seoske koji imaju po 4-5 članova. A to je problem. Da. Evo, sa druge strane, da malo razgovaramo o samom sportu. Činjen se da je Košarkaški savez pred kolapsom, da raznorazna dugovanja imaju, koji smo naslijedili, ajmo reći, iz prošlosti. Kakva su dešavanja vezana za upravo Košarkaški savez? Pa juče smo imali jedan sastanak. Ja sam vidio u medijima da je izašla vijest da je kao sve uspješno. Ja mislim da nije to baš tako kako su pojedini mediji, ono što sam vidio i bio na tom sastanku. Pazite, evo daću vam jednu informaciju. Kanton Sarajevo, Ministarstvo kulture i sporta kantona Sarajevo u prošloj 2016. je finansirao Košarkaški savez sa 200.000 konvertibilnih maraka. Mi nismo dozvolili da oni ne idu na takmičenje i tako dalje. Država Bosna i Hercegovina samo sa 50. To vam govori koliko je njihova briga za... I to je Košarkaški savez od... Saveza još jedan, hajmo reći ovako, uspješniji, da ne pričamo o drugim savezima. Rukometni se tek prije neki dan osnovao, ali niko nije vodio brigu od njega, o njemu. Jednostavno, vijeće ministara, država, nema strategiju šta treba i koji su njeni osnovni. Ja sam molio, razgovarao, pričao i rekao, ljudi, uzmite vi kao država na sebe finansiranje selektivnih, reprezentativnih selekcija. Uzmite vi kao država, finansirajte reprezentacije. Ne morate ovo sve, 50%, a 50% ćemo ostaviti, nek ulaze i entiteti, i kantoni pojedini, nekako ćemo to podijeliti. A nemojte da ispadne da samo kanton Sarajevo finansira sve naše selekcije. To je loša poruka, loša poruka, to je, pokazuje se nemoć državi. Da. A ko zapravo konstantno finansira sport u Bosni i Hercegovini, ako uopšte koji finansira? A juče sam ja dobio informaciju da vijeće ministara izdvaja nekih 1.100.000, ne znam, čini mi se, sad nemojte tačan podatak, da kao za sport, i onda je meni to bilo smiješno, pa mi, samo kanton Sarajevo oko 950.000 izdvaja samo za košarku kanton Sarajevo. Da. A šta je problem? Problem je tu... Zato što oni na vijeću ministara nemaju dogovor, ne mogu se oni dogovoriti, ne mogu jedan drugog nagovoriti šta je suštinski, šta je cilj, šta je interes. Uzmite budžete, koliki su budžeti za neka pojedina druga ministarstva, koliki je budžet, koliko god da se borio ministar Radilo Smanović, očigledno nema tu snagu i vijeće ministara ne prihvata to što on nekad govori, da se pojača budžet za kulturu, da se pojača budžet za sport, da neke stvari koje treba da definiše država, da ona mora preuzeti tu obavezu na sebe. Kad nam sad, evo, ja sam bio u Kini na tom forumu, strateški plan razvoja, kulturnog razvoja Bosne i Hercegovine traži od nas. Ja sam bio na forumu, ja to mogu raditi za kanton Sarajevo, ali ne mogu ja to raditi za Hercegovačko-Neretvanski, za Republiku Srpsku i tako dalje. To mora država da uradi. To je jednostavno, imate li, želite li da radite ili imate sluha ili ga nemate. A ovo oko Zemaljskog muzeja, nažalost, obistili su se stvari koje sam pričao i prije. Negdje bio sam pitan, čini mi se, kad sam tek stupio na poziciju ministra, negdje kraj 2015. Isto sam ovo rekao. Mi ćemo pomagati, ali neće to imati efekta dok država ne kaže i ne shvati ozbiljnost. I ovo nije samo sa
sa Zemaljskim muzejem sigurno će sad krenuti svi ovi 7 institucija. Razgovarali smo historijski muzej da ode na nivo grada, o tome smo nešto pričali. Evo sad smo mi na kantoniću, na skupštini, to da se prenesu te nadležnosti, ovlasti. Zemaljski muzej mora biti državni. Upravo. Evo, zaista mi je drago što smo ovoga popodneva razgovarali o ovoj bitnoj tematici kulturi i sportu. Vama hvala, ministre, što ste odvojili vaše dragocjene vrijeme za ovo popodneve druženje u emisiji Nešto novo i ja vam želim puno sreće u vašem daljem radu. Hvala vama. Poštovani gledalci, idemo na kratak marketinški predah i brzo se vraćamo.